U Memorijalnom centru Potočar je u povodu 25. maja, koji se u nekadašnjoj Jugoslaviji obilježavao kao Dan mladosti, u saradnji sa 5 univerziteta iz Bosne i Hercegovine, Sarajevo, Tuzla, Mostar, Zenica i Bihać, realizirana je akcija čišćenja nišana. Drago mi je što ćemo to moći približiti svojim kolegama u Bihaću i što ćemo možda nekih narednih godina skupa s njima opet doći. Jer došli smo ovdje s namjerom da očistimo memorialni centar, da uredimo to, pošto se bliži i taj 11. juli i da prenesemo svojim i mlađim generacijama značaj svega toga i svoje iskustva. Cilj akcije je da se kroz rad približi tematika genocida, razumijevanje procesa suočavanja s prošlošću mlađim generacijama, posebno studentima. Drago nam je da je ova ideja zaživjela i nadamo se da će i u narednim godinama također da će biti ovo okupljanje u narednim godinama. Ovo je dan mladosti. Mi smo došli da svojim trudom pomognemo u čišćenju mezarja. Studenti 5 bosansko-hercegovačkih univerziteta su imali priliku i da upoznaju preživjele genocida i sudjeluju na času historije. Pozvali smo studente sa 5 univerziteta da dođu u Počare za danas druže sa bijelim nišanima. Da se ne zaboravi i da se ne ponovi. Nama je cilj kao majkama da danas ova djeca osjete ono što smo mi 95. godine doživjeli. Organizatori i studenti se nadaju da će ista ili slična inicijativa biti organizirana i u drugim područjima u Bosni i Hercegovini, a da će inicijatori biti upravo studenti i sudionici ovog projekta. Projekat nazvan Uređivanje memorialnog centra Srebrenica Žepa Dan mladosti otvorila je predsjednica udruženja Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa Munira Subašić i predstavnici studentskih unija svakog od 5 univerziteta sudionika u projektu.